Samostalna zanatska radnja Dane u Starim Banovcima i preduzetnička radnja Dragoljuba Muškinje u Staroj Pazovi dve su od 21 firme kod kojih su zatečeni radnici na crno prilikom vanrednog inspekcijskog nadzora koji je obavljen 1. septembra. Pet lica obavljalo je posao bez papira u pomenutim firmama, što nije retkost. Radnici u borbi za egzistenciju pristaju na sve, pa i na rad na crno, što pojedini poslodavci koriste. Bila sam već u toj situaciji, tad mi je to odgovaralo, kad nije prestala sam i to je to. Zavisi i od nas i od poslodavaca. Nisam radio prijavljen i onda ti obećavaju, lažu te danas, te sutra, tamo, vamo. Treba mnogo što da se iskontroliše, onako, ko je kompetentan za to? Ja imam dva unuka, rade sve privatno, nisu prijavljeni. Suština zapošljavanja je ko ima djece i sve da možeš dobiti zdravstvenu knjižicu i da možeš i sam sebi, ne daj Bože, sutra se razboleš, da imaš zdravstveno osiguranje. Socijalno-ekonomski savjet opštine Stara Pazova svoje aktivnosti usmerio je na upoznavanje mladih sa problemom koji ih čeka nakon završetka srednje škole ili studija, siva ekonomija i rad na crno. Oni ne ostvaruju prava iz oblasti radnog i socijalnog zakonodavstva, da nemaju sve ono što imaju ostali, plaćene dopuste, pravo na bolovanje, sve ostalo što prema zakonu o radu proizlazi, i mi smo upravo ove godine imali sa završnim razredima u toku aprila i maja mjeseca aktivnost na edukaciji. Podsjetimo, inspektori su početkom septembra na terenu u našoj zemlji zatekli 61 lice bez prijave kod 16 poslodavaca koji su registrovani u Agenciji za privredne registre, dok preostalih 5 firmi rade na crno. Iz resornog ministarstva poručuju da će se u narednom periodu razmatrati aktuelan zakon o radu koji će biti rigorozniji prema onima koji krše zakonske regulative.